A povodom obilježavanja 1. marta Međunarodnog dana civilne zaštite i Dana civilne zaštite i spašavanja Bosne i Hercegovine, Ministarstvo bezbjednosti BiH dodijelilo je javna priznanja organizacijama i pojedincima za poseban doprinos u ovoj oblasti. Dodijeljena su 24 priznanja koja je između ostalog dobila i Majda Kovač, glasnogovornica Federalne uprave civilne zaštite za nesebično zalaganje i nadprosječne rezultate u oblasti medijskog predstavljanja svih struktura civilne zaštite u Bosni i Hercegovini. Timovi Federalne uprave civilne zaštite upravo su jedan od najvažnijih segmenata u zaštiti i spašavanju, počevši od deminiranja i od potraga i svega onog što je u našoj nadležnosti i čime se mi bavimo. Prisutnima se obratio Samir Agić, pomoćnik ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine, koji je kazao da je ovaj dan posebno značajan, te da su zahvalnice i priznanja dodijeljeni pojedincima i organizacijama koji su najuspješniji u svom radu. To je jedini način da Ministarstvo sigurnosti može da se zahvali partnerima u projektima koji stvarno na najbolji način pomažu Bosni i Hercegovini u razvoju sistema zaštite i spašavanja. Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine je potpuno svjesno značaja civilne zaštite kao humanističke oblasti koju treba staviti u prioritet država Bosna i Hercegovina i sve institucije vlasti na svim nivoima državne organizacije, poručeno je sa svečanosti. Svjetski dan civilne zaštite ustanovljen je 1. marta 1990. godine odlukom Generalne skupštine Međunarodne organizacije civilne zaštite.